Prošlo je tačno 61 godina od smrti princa poezije Branka Miljkovića. Još kao student pripadao je grupi neosimbolista, a ubrzo po dolasku u Beograd sprijateljio se i sa drugim pesnicima poput Vaska Pope i Ivana Lalića. U startu je odbio članstvo u partiji, što je kasnije rezultiralo neobjavljivanjem njegove poezije. Pune tri godine bezuspešno obilazio redakcije časopisa. Pesme u Beogradu mu objavljio je Oskar Davičo 1955. godine u časopisu Delo. Ubrzo potom objavljena je i njegova prva zbirka pesama Uzalud je budim 1956. a za njom i Smrću protiv smrti, Poreklo nade, Vatra i ništa, Krv koja svetli. Put do samog trona srpske poezije bio mu je, čini se, suđen. U njegovim prvim pesmama jasno se vidio uticaj francuskih simbolista Valea i Malarmea, kao i Heraklitove filozofije. Međutim, kao najznačajnija ostaće njegova zbirka Vatra i ništa, u kojoj se pored antičkih mitova nalaze i nacionalni mitovi i legende. Ključ za razumevanje Miljkovićeve poezije mitologija, on je to odlično poznavao, očigledno je bio nevjerovatno obrazovan za svoje godine, nevjerovatno. I to ima nekoliko slojeva njegova poezija i vrlo često se tumači pogrešno. Počnimo samo od tumačenja njegovog epitafa Ubi me prejaka reč, gde su svi koncentrisali na to da je to neka prejaka reč, da je ovo, da je ono. Ukleti pesnik, samoubica i tako dalje, to je forsirano, a sve sa željom da se zataška ubistvo. A recimo taj epitaf ima direktno veze sa mitom o Prometeju, to je grčka mitologija, jer Branko Miljković u intervju, u retkih intervjua koje je dao Ninu, kada su ga pitali koje bi reči izdvojio iz našeg celog jezika, on je rekao, izdvojio bi jednu prejaku reč, to je reč vatra. Vatra u smislu da su pesnici savremeni Prometeji, da donose vatru ljudima, a da zbog toga moraju da budu kažnjeni. U jesen 1950. godine Branko odlazi na mesto urednika literarne redakcije Zagrebačkog radija. I dok jedni tvrde da je razlog za odlazak iz Beograda bio svađa sa nekim pesnicima i prijateljima, drugi kažu da je imao ljubavnih problema. Tek noć između 11. i 12. februara u šumi pokraj Zagreba, prema zvaničnoj verziji, 27-godišnji Miljković izvršio samoubistvo. I šest decenija kasnije postoje brojne sumnje u pomenutu verziju njegove smrti, s obzirom da postoje i sumnje da je bio ubijen od strane tadašnjeg režima.